Radionica je osmišljena da upozna građane o tome koja su njihova prava i kakvi su antikorupcijski mehanizmi u Republici Srbiji. Koruptivan odnos se zasniva na zloupotrebi službenog položaja ili uticaja u javnom ili privatnom sektoru, stoji u zakonu o Agenciji za borbu protiv korupcije. Politička, administrativna korupcija, pronevere, krađe, mahinacije u javnim nabavkama, prepisivanju lekova, pružanju usluga, samo su neke od oblika ove negativne pojave u zdravstvu. Konkretan primjer je da se u tercijalnim ustanovama zdravstvenim primećuje, da kažemo, puno tih koruptivnih, odnosno davanje mita i traženje mita za određeno pomeranje na listi, za određene operacije, za poseban tretman ka pacijentu, što građani najviše, da kažemo, osjećaju direktno i čega su najviše svesni i na što se nama najviše žale. Iako je reč o radionici koja motiviše građane da budu pokretači procesa prijave korupcije i koji su putevi kroz njeno eventualno procesuiranje, važno je istaći da sistemska korupcija je poseban problem u društvu. Nasuprot zloupotrebama u pojedinačnim slučajevima, sistemska nastaje kada je korupcija upletena u sve aspekte ekonomskog, socijalnog i političkog sistema. To je situacija u kojoj su glavne državne institucije i procesi iskorišćeni od strane pojedinca i u kojoj većina nema načine da reši probleme. U Srbiji je do sada samo jedan doktor odgovarao zbog korupcije posle sudske presude i još uvek građani nemaju hrabrosti da prijave mito u zdravstvu.